Prvo veče motoskupa proteklo je u sentimentalnoj vožnji destinacijama bivše Jugoslavije, kroz koje je publiku svojom pesmom provezao Alen Islamović, bivši basista i pevač Divljih jagoda i posljednji vokal Bijelog dugmeta. Mnogobrojne bajkeri iz Srbije i regiona dirnule su emocije van vremenskih hitova koji su obeležili posljednje tri decenije 20. veka rock i pop muzike u Jugoslaviji. Horski se sa Islamovićem pevalo od pljuni i zapjeva Bijelog dugmeta, motora Divljih jagoda preko Kako je dobro novih osila do nešto novih izdanja Indire Radić i drugih narodnjaka. Čitava tri sata Alen Islamović je proveo na sceni družeći se sa publikom, a ona je otišla zadovoljna sa prvog dana 10. motoskupa motokluba Iron Bridge. Večeras svira Gerber. Legende srpskog roka posle dužeg vremena ponovo će zabavljati ćuprijsku publiku. Koncert počinje u 22 sata.